Kako bi posao sakupljenja otpada bio isplativ, neophodna je izgradnja postrojenja za separaciju otpada. Izgradnjom ove mini fabrike stvaraju se uslovi da se više od polovine sakupljenog otpada proda kao sirovina za nove proizvode i samim tim stekne profit. Regionalna sanitarna deponija Pirot na mapi je gradova koji se ističu u zaštiti životne sredine. Prva faza izgradnje postrojenja za sekundarnu separaciju komunalnog otpada na deponiji je završena. Ukupan iznos investicije je 264 miliona dinara. Do sada su uložena 132 miliona. Značajna sredstva je ministarstvo odobrilo, 70 miliona i 32 miliona koje je ministarstvo odobrilo prošle godine za izradnju projektno-tehničke dokumentacije, to je za izradu 15 ili 16 projekata. U tom delu prioritet je normalno se završi linija, pa zbog toga su ta sredstva prenamenjena i mi kao deponje treba da obezbedimo i sostanog učešća 32 miliona i 700, tako da je zatvorena finanska konstrukcija. Uh, i da kažem ne da imat ćemo do kraja godine mi smo i dali na jednom razgovoru i sastanku u ministarstvu obavezu smo dali da do kraja godine linija bude puštena u probni rad Ovo je jedinstven projekat u Srbiji kaže Ivanov dodajući da linija za separaciju otpada postoji samo u Užicu usledit će i javna nabavka za neophodnu mehanizaciju Zamjenik gradonačelnika Pirota Miloš colić očekuje da do kraja godine bude probno puštanje u rad linije za sekundarnu separaciju otpada na deponiji. Najavljuje i druge važne projekte u oblasti ekologije i zaštite životne sredine. Jedan od važnijih je i izgradnja druge ćelije deponije ta druga ćelija ovaj na deponiji treba da reši e, problem odlaganja otpada u narednih 15 godina i to je još jedan projekat koji je pred nama zapravo kada sve sagledamo, mi imamo nekih 6 miliona eura koje moramo da uložimo u zdravu životnu sredinu u narednom periodu tu bi ja dodao obavezno i kompostanu e, imamo već stanicu za merenje otpadnih voda, a i naravno stanicu za merenje zagađenja vazduha koja je nama veoma važna kako bi nam dala mogućnost da predviđemo dalje, dalje korake u ekologiji. Mi smo već pošli u, ušli u tu investiciju, treba da nastavimo tu investiciju, tako da gradu Pirotu i Pirotskom okrugu omogućimo da Uh, u narednih posle 22. 3. 4. U narednih 15 godina imamo bezbedno sigurno odlaganje komunalnog otpada koje garantuje tamo negde do 2032. 3. godine sigurno odlaganje komunalnog otpada Deponija je, pored ovih kapitalnih projekata, i nosilac akcije Recikliraj za Pirot, koju realizuje sa lokalnom samoupravom Pirota i komunalce. Ova akcija podrazumeva odvojeno sakupljanje plastične ambalaže, a kasnije i kartona, papira, gvožđa, aluminijuma i svega što je neopasni komunalni ambalažni otpad. Akcija je usmerena ka građanima, ali i privredi. U Pirotu je oko 230 kaveza za odlaganje PET ambalaže. Krajnji cilj akcije je da plastika ne ide na deponiju, već da se reciklira i da oni koji se time bave imaju određenu ekonomsku korist.